Kako da odgovorim djetetu na pitanje gdje je Allah? U ovom vremenu u kojem živimo, ulema daje različite odgovore na ovo pitanje. Allah vas nagradio. Allah subhanahu wa ta'ala kaže Ar-Rahman al-Arshistawa, milostivi se na arš uzvisio. Ako nas djete pita, kažemo da je Allah fissema, u nebesima na aršu. To je ispravan odgovor djetetu, da zna da Allah subhanahu wa ta'ala izna da je Allah na aršu subhanahu. Jer Allah subhanahu wa ta'ala upravo je se uzvisio na arš, kako kaže Jalla Jalaluhu, Ar-Rahmanu al-Arshistawa, milostivi se uzvisio na aršu.